Ja smatram lično da ne možemo da funkcionišemo na taj način da neki naši sugrađani plaćaju uredno, imaju male prihode, a uredno plaćaju svoje poreze, a drugi naši sugrađani, nažalost, koji imaju mnogo veće prihode i koji imaju mnogo veće mogućnosti, oni uopšte ne plaćaju ili izbjegavaju da to plaćaju. Iz tog razloga smo pre nekoliko dana i objavili spisak poreskih dužnika prvi put u istoriji grada Subotice da se vidi ko je taj koji doprinosi, a ko je taj koji izbjegava da plaća te poreze, jer nismo obavili spisak svih ljudi koji su dužni, nego samo oni sa kojima se evidentno može vidjeti da oni namjerno nisu već godinama plaćali te obaveze koje imaju prema gradu Subotici. Ja se nadam da će to imati pozitivnog efekta. U tom smislu mislim da i oni ljudi koji imaju mogućnosti treba da doprinose, a ne da izbjegavaju poreze.